Ministarstvo poljoprivrede raspisalo je konkurs za ostvarivanje prava za podsticaje za unapređenje ekonomskih aktivnosti na selu kroz podršku nepoljoprivrednim aktivnostima u 2019. Jedan od segmenta konkursa je investiranje u sektoru ruralnog turizma, ulaganje u izgradnju, adaptaciju, investiciono i tekuće održavanje u cilju privođenja nameni autentičnih objekata u domaćoj radinosti ili seoskom turističkom domaćinstvu. Najbitnije je da imaju prava oni koji imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva. Dokumentacija je obimna, ali ne nedostižna. Kategorizacija i što se tiče tih turističkih objekata koje ovdje imamo, trebalo bi da oni koji već imaju kategorisane objekte prošire svoje i kapacitete. Samo bih napomenula da odnosi se ne samo na seoski turizam ovaj konkurs, već i na očuvanje starih zanata. Ministarstvo je uvelo i posebnu skalu rangiranja za ovaj konkurs, što podrazumeva da će veći broj bodova nositi prijave investicija u okviru područja sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi, da podnosioci prijave budu mlađi od 40 godina. Ovde naša selo Visok spada u tih 65% povraćaja novca. Imamo maksimalne investicije i minimalne. Maksimalno je do 500.000 dinara. Rok za podnošenje prijava za korišćenje sredstava u skladu sa konkursom Ministarstva poljoprivrede je 27. septembar.